Iran i Saudijska Arabija dogovorili su obnavljanje diplomatskih odnosa. Sporazum o normalizaciji odnosa je potpisan u Pekingu pod pokroviteljstvom kineskih vlasti. Kao prvi korak je predviđeno otvaranje ambasada u naredna dva mjeseca. Dvije zemlje pozdravile su ulogu Pekinga u postizanju sporazuma koji će, kako se navodi, pozitivno uticati na sigurnost i ekonomiju Bliskog istoka. Više iz Pekinga donosi Šejma Ruini. Još nema službenih izvještaja iz Pekinga o posredničkoj ulozi koja je prethodila postizanju sporazuma o normalizaciji odnosa Rijada i Teherana. Iz objavljenog zajedničkog saopćenja jasno se vidi da je Peking igrao ulogu medijatora u obnavljanju diplomatskih odnosa između Irana i Saudijske Arabije, prekinutih 2016. godine. Svakako da su dobri odnosi Pekinga i Teherana s jedne i Pekinga i Rijada s druge strane učinili Peking poželjnim posrednikom. Ranije ove godine posjeta iranskog predsjednika Ibrahima Raisija Kini bila je prva posjeta iranskog predsjednika u proteklih 20 godina, prilikom koje je potpisano više od 20 bilateralnih sporazuma. Među sporazumima su i podrška Pekinga Teheranu na polju ekonomije, kao i proglašavanje odnosa dvije zemlje strateškim. Tu je i veoma dobra saradnja Pekinga i Rijada, što je potvrđeno i tokom posjete kineskog predsjednika Saudijskoj Arabiji. Prisjetit ćemo se i Saudijsko-kineskog samita održanog u decembru prošle godine. Saudijska Arabija je najveći izvoznik nafte u Kinu, pa je jasno zašto su vlasti u Pekingu u proteklom periodu uradile na ulozi posrednika između Rijada i Teherana.